Pa po meni Srbija bi možda mogla da bude neko iznenađenje, s obzirom da su kvalifikacije prošli dobro. Dobro su igrali, moram priznati nisam gledao utakmice, ali čitajući ovo i Srbija ima dva opasna napadača, Vlahovića i ovog Mitrovića, to je tandem, po meni strašan tandem i koji može dati gol kad hoćeš, tako da, sad ne znam, kroz priču sam, mislim da je malo odbrana slabiji dio ekipe, ali može se to, neka bude efikasni, pa će to se to nadoknaditi. Da. Pa dobro, nek se igra efikasno, pa će... Sve će doći na svoje. Iako su ova dvojica trenutno izgleda povređeni, vidjet ćemo šta to znači. Da, to je, to ste mi vi rekli da su i jedan i drugi povređeni, ali meni se sviđaju kao igrači i još su plus toga različiti. Baš različiti tipovi igrača. Teško ih je čuvati. U odbrambenom igraču je baš teško čuvati. Šta misli o Pixiju? Pa Pixi je izgleda posložio tu reprezentaciju kako treba. Na kraju krajeva treba mu odati priznanje što je vratio tu reprezentaciju na svjetsko prvenstvo. I Hrvatska i mi, dvije reprezentacije ex države, to je super.